Zdravo dragi šahovski prijatelji i dobrodošli u naš novi video. U ovom videu ću vam pokazati jednu jako poučnu partiju sa strateške strane. Vidjet ćete jednu lepu poziciju na žrtvu kvaliteta od strane Anatolija Karpova protiv Johana Hjartarsona iz 1989. godine. Karpov je vodio bele figure i partija je igrana u mečevima kandidata. U pitanju je bilo četvrtfinale 1989. godine. I da vidimo šta se desilo u ovoj partiji. Karpov je započeo sa c4 i nakon protivnikovog e5 vidimo da je partija borba se vodila u engleskoj odbrani, je li tako? U engleskom otvaranju. Skakač f6, ovo je jedna od mnogo varijanata. Postave postoje sa c5 i e5, ali onda taj skakač obično dolazi na e7. Također crni može igrati samo c5, fianketirati lovce na g7. Međutim, ovdje crni bira neku treću opciju, on želi rano da zahvati centar potezom d5, međutim to belome odgovara, oni želi da bazira igru na ovom strašnom lovcu na g2. Skakač uzmiče, ovako nešto lovac e6 je sumnjivo zbog dama b3 sa dvojnim udarom na d5 i b7, znači skakač mora da se skloni. Ujedno c6 također bi vodilo u velike probleme nakon istog poteza dama b3 sa napadom i na b7 i na d5. Zato crni mora da skloni skakača i skakač f3 sa napadom, skakač c6, sve ovo je normalno i bezbroj puta igrano, rokada, lovac c7 i sad ovdje postoje dva plana za belog. Jedan plan bi bio igran u partiji sa a3 i b4, drugi plan bi bio da se nakon d3 i rokada i poteza lovac c3, beli bori za tačku c5 putem skakača e4 i skakač c5 ili lovac c5 sa pritiskom po c liniji. Tu zapravo i nema prevelike potrebe da se napreduje ovim b pešakom, beli bazir igru po c liniji. Drugi plan je igran u partiji a3 i sa idejom da se igra b4, eventualno da se fianketira ovaj lovac na b2, po potrebi da se možda pripremi i d4 nakon toga, ali prvenstveno da se igra napredovanjem ovih pešaka na daminom krilu, da se tako pokuša zauzeti inicijativa. Rokada, top b1, sve ovo manje više normalno, f6, crni želi da ima mogućnost da uzvrati ovom skakačem, da može skloniti skakača c6 nakon napada i da ima tog pešaka e5 branjenog, jel tako? Beli igra d3, dama d7 i ovdje automatski ljudi igraju potez top e1 kako bi na lovac h3 imali mogućnost lovac h1, pardon, ne kralj h1 nego lovac h1, čuvaju ovog lovca koji ne samo što štiti kralje nego i dejstvuje po ovoj dijagonali. Međutim, Karpov ima drugu ideju, on igra skakač e4. On uviđa da beli ima odličnu igru po belim poljima i da zapravo crni ima ta slaba bela polja i da mu ovako nešto ne bi pomoglo. Nakon poteza lovac h3, beli ima mogućnost da recimo odigra dama b3 šah uz b5 ili prvo b5 i crni bi imao problema gdje da postavi tog skakača. Beli bi mogao da nastavi sa ekspanzijom a4 i a5, a sa druge strane dama na h3 sama ne bi pretila ništa belome kralju. Da se vratimo nazad. Znači, dama d7, skakač e4, crni igra skakač d5, automatski kad beli skloni tog skakača, crni skakač može doći tu. Dama c2, završavanje razvoja i sada veoma, veoma rizičan potez crnog b6. On se uplašio da će beli koristiti ovu tačku c5, ali zapravo opasnija je igra belog po ovoj beloj dijagonali. Vidjet ćete i sami šta će tu uskoro da se izrodi nakon poteza b6. Umjesto toga možda je bilo logičnije top AC8 ili top FD8 polako završavati razvoj i postavljati topove na nekim boljim mestima. Nakon poteza B6, lovac B2, top AC8, beli ima sjajan potez top BC1. Nakon poteza crnog B6, beli top ne radi ništa po B liniji i taj pešak ne može napredovati mnogo i beli tog topa upravo stavlja na C liniju. Crni igra skakač D4. I sada vidimo da je crni zamislio ovdje jedan taktički motiv, znači ovako nešto bi imalo kontra odgovor skakač b4, uzme li beli tog skakača, crni ima odličan lovački par nakon dama d4, aktivnu damu i odlične izglede.
sad to beli uzima lovca. U principu taj lovac je previše ograničen, previše crni ima stabilnih pešaka po crnim poljima. Zato taj lovac nije toliko dobar. Jeste, on ima mete napadati crne pešake, ali su oni previše stabilni i lovac je zapravo od strane tih pešaka dobro ograničen. Zato beli uzima lovce. I nakon poteza ED4, sada smo na raskrsnici. Opet skakač D4 ne bi bilo dobro zbog skakač B4. Tako. Međutim, Karpov ima ovde sjajan potez. On neutrališe tu crnu damu potezom dama C6 i želi da spreči crnog da odigra potez koji bi on želeo da odigra, to je ovde C5, malo da otvori ovog topa i da podrži pešaka D4. Znači, ovaj pešak C7 je zaostao i beli pravi pritisak po C liniji, okupirajući polje ispred zaostalog pešaka. Dama C6, top C6, lovac D7. Ovo je naumio Hjartarson i delo je nakon uzmicanja belog da će crni imati odličnu igru sa potezom C5. Međutim, tu bi i bilo i druga strana medalje, znači umjesto C5 crni može igrati i ovako nešto, A5. Znači ideja je da izbuši belog na daminom krilu kako bi napravio ovog pešaka A3 slabim. Nakon ovog uzimanja pešak A3 je slab, a nakon recimo ovako nekog poteza, pa crni bi mogao da odigra možda skakač B6 sa uzimanjem tog pešaka. Pao bi pešak D4, ali bi pao pešak A4 i crni bi tu stajao odlično. Znači motiv A5 daje crnom taktičke pretnje na daminom krilu, čak i bez dama vidimo da crni ima aktivnu igru na daminom krilu u tom slučaju. Međutim, Karpov igra fenomenalno u ovoj poziciji, on ostavlja topa i igra skakač D4. Šta je pozadina ove ideje? Pa crni mora uzeti, beli uzima i sada vidimo da ovde postoje mnogi taktički motivi. Znači pogledajte, lovac terorišuje crnog po ovoj dijagonali. Crni ima bezbroj slabih belih polja koje beli može koristiti kako lovcem tako i skakačima. Beli skakači su usidreni jako dobro. I tu je direktna pretnja poteza skakač D2. Znači potez skakač D2 vodi crnom u poraz jer beli napada tog skakača koji kad se skloni, a nema gde ni da se skloni niti može da bude branjen, pada lovac na E7. Zato crni mora da reaguje ovim potezom top CE8. Sad potez skakač D2 im nailazi na odgovor skakač C3, crni lovac na E7 je sada branjen. Međutim, beli igra fenomenalno i prosto. Top C1, eto zašto su Karpovljeve partije proste i lepe i neobično korisne. Znači, kao ni u čijim drugim partijama, u partijama Capablanke i Karpova, može se vidjeti ta jednostavnost zapravo koja je pretočena u genijalnost. Znači, potezom top C1 beli stavlja topa na otvorenu liniju, sprečava skakač C3 i preti potezom skakač D2 da uzme materijal. Crni pravi mesto za svog skakača, beli uzmiče, naravno čuva svog skakača i sada pada još jedan pešak. Znači dva pešaka za kvalitet, to je već i materijalna prednost na strani belog i ovde je beli već strateški dobijen. Lovac D6 i sada prosto E3. Ne samo da štiti tog pešaka, nego sprečava otvaranje pozicije što bi išlo u korist crnih topova, je li tako, sa F4. Znači kada ima belopoljnog lovca naspram protivnikovog crnopoljnog lovca, beli postavlja pešake po crnim poljima, parališe protivničkog lovca i ujedno se ti pešaci skladno dopunjuju sa njegovim lovcem. Znači beli će uskoro igrati D4, nakon toga pešak C5, C7 ostaće paralisan, zato crni igra C5, proba da otvori nekako poziciju, međutim sada pogledajte, sada beli skakači dolaze u akciju. Na ovakav neki potez moglo bi da usledi skakač B5 sa novim proganjanjem lovca. Nakon poteza lovac B8, ovde je beli mogao da odigra skakač B5, međutim on igra skakač C6. Ideja belog je da odigra B5 i nakon toga da napreduje ovim pešakom sa odlučićim efektom. Pogledajte crnog trapavog, užasno pozicioniranog lovca. Beli je strateški dobijen. Crni igra B5, on mora sprečiti taj potez belog. Skakač A5, CB, međutim nakon prostog AB, sad ovaj pešak na B5 je slab, objekat je napada belog, a beli ima mogućnost da napravi dva pešaka slobodno u centru, jednog već ima, drugog treba da napravi i da lako dobije. Skakač D7, evo ga, D4, polako napreduje, G5, ovo je očajnički pokušaj i sada vidimo da Karpov pristupa direktnom
rešenje u ovoj poziciji, njegovi skakači su malo trapavi. On želi da otvori tu liniju za topa i dijagonalu za lovca, ali kako ne želi da igra skakač B3 pa drugi skakač na A5, on prosto uzima ovog lovca i sada svojim topom ulazi na sedmi red. Drugi koristan nastavak ovdje bi bio očigledno da se da šah, kralj ide u centar kako bi izbjegao vezivanje po sedmom redu, sada napad i skakač C6 i vidimo da ovaj D pešak maltene forsirano ide do osmog reda. Crni ne bi mogao to da spreči. Nakon poteza top C7 vidimo da postoji potez skakač F6 i sada skakač C6. Naravno crni top nema polje, ovako nešto vodi do gubitka kvaliteta. Na top E8 takođe može da usledi, pardon, na top E8 takođe može da usledi skakač E7 i pada pešak F5. Crni bira top B6 u ovoj poziciji. Beli naravno opet igra šah kako bi uzeo pešaka na F5 i crni sada igra top A6. Beli mora da bude pažljiv, tu ima crni neke motive po prvom redu, zato beli igra kako to može da se kaže jedan higijenski potez, čist potez, top C1, nema prevelike aktivnosti za tog topa sada na sedmom redu, on je svoje odradio i sad se vraća da podrži te pešake, da se pozicionira iza slobodnih pešaka. Top A2 i H3, ne samo da sprečava potez crnog skakač G4, već želi da podrži sa G4 svog skakača na F5. Top B2 i sada ipak umjesto G4 beli igra E4, naravno napreduje tim pešacima, top B4 i sada G4. Beli pešaci nesmetano idu napred, H5, crni pokušava da proda svoju kožu što je moguće skuplje, da zapreti nešto, da ispali neki metak, jel tako, međutim, beli prosto napreduje. Ovo je običan blef koji Karpov pažljivom igrom kažnjava, jel tako, EF, GH, lovac H3, top F6, dve figure za topa, lako dobijena pozicija, ali postoje par tehničkih sitnice koje Karpov rešava bez problema. I sada na kralj G6 postoji ovakav šah i nakon poteza kralj H5, F3. Vidimo da crni ne može da spreči lovac G5, što vodi ili u mat ili u ozbiljan gubitak materijala. Crni praktično mora dati topa na polju F5 za skakača i partija ostaje lako dobijena za beloga. Nadam se da ste uživali u ovoj partiji, dragi gledalci, da ste mogli što šta i naučiti. Ja ću još jednom obratiti pažnju na ključan moment, znači pogledajte potez, skakač D4, partija, ovaj moment u partiji zaslužuje naravno dijagram, znači skakač D4, uzimate protivniku u najvredniju figuru, to je ovde belopoljac, ostavljate ga sa slabim crnopoljcem i sa beznadežno slabim belim poljima koje taj lovac ne može da iskontroliše. Dalje, šta više, skakač je pod udarom nakon potencijalno skakač D2 i crni još mora da izgubi i pešaka A7. Nakon toga videli ste uzornu realizaciju od strane Anatolija Karpova. Nadam se da ste uživali i u ovom, kao i da ćete uživati u našim narednim video lekcijama. Vidimo se uskoro sa novim materijalom i pozdrav do tada.